ne znam da li je potrebna nacionalna agencija, ali da tu treba regulativu vrlo transparentno učiniti i sprečiti, obzirom na osjetljivost teme, svaku mogućnost zloupotrebe, o tome nema spora, da je potrebna agencija, iskreno rečeno, agencija imamo puno i previše, neke bitne smo, nažalost, ukinuli, ne treba nam agencija, treba nam funkcionirajuće sudstvo, a još važnije bi bilo da sustav posvojenja u Hrvatskoj, jer imate brojeve koji se, nažalost, povećavaju, sustav posvojenja u Hrvatskoj treba bitno na transparentan način pojednostavniti i ubrzati. U Hrvatskoj. Što naravno ne odbacuje mogućnosti posvojenja iz trećih zemalja.